Kompanija Forma Ideale, koja ove godine obeležava jubilej 30 godina poslovanja, svake godine izdvaja značajna sredstva za društveno odgovorne aktivnosti. Društvena odgovornost je od početka poslovanja kompanije Forma Ideale bila jedan od strateških ciljeva i postulat po kojem se realizuju projekti sa ciljem podrške zajednici. Od 2022. do 2024. godine kompanija Forma Ideale realizovala je 82 donacije, i to zdravstvenim ustanovama, obrazovnim ustanovama, školama i vrtićima, korisnicima Crvenog krsta, udruženjima koja zastupaju osetljive ciljne grupe, kao i ustanovama od javnog značaja. U ovom periodu opremljeno je i 70 kuća u Republici Srbiji i 14 u Republici Srpskoj kroz TV serijal Radna akcija sa Tamarom, a akcije sadnje, ozelenjavanja gradova, su realizovane u Beogradu, Zaječaru i Pančevu. U 2024. godini kompaniji Forma Ideale dodeljeno je priznanje Srebrni znak od strane Crvenog krsta Srbije za aktivnosti i postignute rezultate na jačanju i unapređenju materijalne osnove rada Crvenog krsta. A kompanija Forma Ideale ponosni je dobitnik i priznanja Dobročinitelj u 2025. godini.